Dakle, poštovani pratioci, gledaoci, lijep pozdrav iz prostora Smart Infa u podcastu Mimo Vas. Jako bih volio najaviti svog narednog gosta, predzborni program i dalje, svog narednog gosta, onako da kažem da sam poprilično iznenađeno, onako pozitivno. Uvijek imate priču, tako se upoznajem s ljudima, prvi put se vidžamo, pa probam malo onako saznati nešto o njima prije nego što krene ovo snimanje. E sad, ne, ne, ne da ureknem narodski kazano, ali imam ošćaj da ćemo danas napraviti jedan fin razgovor iz prostog razloga što je čovjek koji sredi preko puta nas, s jedne strane za respekt obzirom na školu i tako dalje, porodicu svakako i čak troje djece, hvala Bogu dragom. A uh, s druge strane uh, ima, ima jedno, kad vam čovjek uđe onako ozbilja, ne prođe dvije, ma kakve dvije minuti, nije 30 sekundi prošlo, uh, već je smijeh od uha do uha. Uh, pričamo o Mehmedu Hasanoviću, čovjeku koji nam dolazi iz Banovića i pokušat će uh, sjesti u, na mjesto načelnika opštine Hrvatske spomenutih, dakle Banovića, e, gospodine Hasanoviću prije svega dobar dan. Dobar dan. I drugo, ono, u stvari prvo pitanje, je li taj osmijeh vječito na tom licu ili se? Pa obično je. Je li? Obično jest. da. E, u prijevodu, ko je gospodin Mehmet Hasanović? Evo ja sam doselio u, u Banovića, nešto sam čuo ali bih volio da znam u kompletu, u kratkim crtama, ko je, ko je gospodin Hasanović koji hoće da bude načelnik opštine Banović. Pa sad, e, uh, zanimljiv uvod. Hvala vam puno ovaj, na, na tako lijepim riječima. Pa ja sam... Ne jednostavno, izvinite, jednostavno volim nasmijane da. ljude. A, ja sam prosječan, prosječan građanin a, općine Banović i ni po čemu nešto specifičan. Uh, što se tiče obrazovanja, doktor sam tenčkih nauka iz područja mašinstva, Svoj radni vijek sam počeo negdje na institutu, pa sam onda bio u jednom kompaniji Herceg, veoma dobroj kompaniji iz Srebreniku, radio za tržište Holandije, pa se vratio u svoje rodne Banoviće. Počeo da radim tu u Rudniku u Banovićima. Danas sam već 10-12 godina rukovodila sektora mašinskog održavanja. To mi je otprilike pozicija kada izuzmem upravu koja se obično politički postavlja. Ovaj, to je najveća pozicija u jednom rudniku, obzirom da 70-80% generalno opravki mašina odnosi se na mašinsko održavanje, tako da tu imamo negdje 200-300 miliona opremi konvertibilnih maraka, imamo budžet za održavanje negdje oko 12-15 miliona. To dovoljno? Pa dobra je situacija, imali smo jedan jedan period u protekle tri godine, zaista stagnacije, dosta urušavanja rudnika, ali to je otprilike, prenosi se slika e, u državi kako ide tako, došli su Banović i Nare, došao je ovaj rudnik, obično gdje dođu nekompetentni kadrovi, ljudi koji ne znaju, koji radi za nekoga, ne radi za opšte dobro, oni ne mogu napraviti na, napredak, nego uvijek, uvijek to bude rezultira ovaj nekim strašnim stvarima poput recimo rudnik Banović je doskora vrijedio eh, za najbolji rudnik u Bosni i Hercegovini zaista jeste. Ja sam za všetkom školovanja nastavio na Mašinskom fakultetu u Tuzli, magistrirao, u 35. godini doktorirao i danas imam eto, ti neke ugovore, radim na fakultetu, nekad kao srušni saradnik, nekad, više da, da ostanem sa tom rajom na fakultetu jer zaista mi trebamo da, da pomažemo te fakultete. Ono što pokušavam, što sam pokušavao jeste da napravim neku vezu između privrede, pogotovo ovako, ovako velikog, velikog poligona za Sam istraživanje. Sam pazite mikrofon, molim vas da nas ova... <laughs> Neće. Ovaj, velikog poligona za istraživanje poput Rudnika gdje imate zaista veoma širok spektar opremi da uključimo fakultete pa institute da pomognu. Ipak Rudnici, kako neko gledao još dugo će trebati, Mi možemo pričati, obnovljivi izvori su potrebni i svaka marka koja se ulaže u obnovljivi izvore je dobra. Međutim, baznu proizvodnju energije ne možemo trenutno bezbjediti ako ne budemo imali uganj. Mi nuklearku ne možemo imati, nama ostaje ono što imamo, imamo i iskustvo u tome. Ono što je, nažalost, bila pogrešna strategija sa moje strane, pričam nekoga koji je u toj oblasti referentan, zaista bila je pogrešna strategija da se ne prave novi blokovi. Mi smo od Evropske zajednice, od svih onih koji trebaju da odlučuju, dobili saglasnosti da zamijenimo postojeće dotrajale blokove novim. Da smo to uradili, recimo postojeći blokovi termoelektrana Tuzla-Kakanj su, toliko loši da radi sa stepenom iskorištenja gotovo 25%, dakle gotovo svoju energiju bacate, a zagađujete okolinu, trujete svoj narod da su zamijenjeni sa novim blokovima, sa drugačijim sistemom prečišćavanja. Imali biste blokove, recimo da imaju 40 do 42% stepen iskorištenja u kogeneraciji gdje biste mogli da zagrijavate velike gradove, okolno urbane sredine, imali biste mnogo, mnogo veći stepen iskorištenja. Dakle, izbacili biste ova individualna ložišta, napravili biste ugodu, obezbijedili ljudima da imaju toplotnu energiju, veoma jeftino bi to bilo i imali biste električnu energiju koja bi trebala da bude samo bazni proizvođač. Jer mi trebamo da shvatimo šta je to, električna energija je samo jedan od vid energije, kada nama ona treba. Nama u ovom momentu da snimamo ovaj podcast treba električna energija. Večeras možda u 11. kad spavamo ona nama i ne treba u tom periodu, da bismo je sad imali, mi moramo, ako želimo iz obnovljivih izvora, moramo bez vijeda na polju sija sunce ili da pada kiša, da imamo hidroelektranu da upalimo ili ne znam neki drugi obnovljivi izvor energije. Mi imamo uh, bazne proizvođače koji će obezbijediti taj potreban minimum, a sve ostalo bi dopunjavali sa obnovljivim izvorima i to bi bio najbolji ciklu za ovu Bosnu i Hercegovinu. Ali... Mi bi to, mi bi to mogli imati, evo, primjera, međutim, problem je u tome, Što ili ljudi koji dolaze na te položaje jedni pojma nemaju, ili je nekome u interesu da je situacija takva kakva trenutno jest, jer je valjda e, sa takvim ljudima lakše manipulisati i žladati. E, porodica? E, oženjen sam, otac troje djeci, jedna divna porodica, ponosan sam na njih i na suprugu, tako da ja zbog obaveza malo manje imam vremena oko njih, tako da mi je to malo, malo ovaj, Malo fali. Problem pravi, fali mi vremena, uvijek fali vremena, ali evo, ovaj, uspijemo nekako otet sa dva vremena da budem stavljeni. E, veliki pozdrav za porodicu, našto za malu raju. Ja. E, ono što me zanima jeste kad čovjek ovako sluša e, Mehmede, ispred PDV. PDV, PDV pokreta pa, da. demokratske akcije, da. Da, da, čuj PDV, da. čuj što ti frka, yeah. da, jel da? To <laughs> je da vjero, hoće PDV, šta god vjero, a joj, što me uzeti. Znači, ispred, vi ste kandidat ispred, uh, ispred uh, Opsinskog vaše stranke. da, pokreta da, demokratske akcije da. da. da, da, Ono što me zanima jeste, dakle, ostvaren ste čovjek u pravom smislu te riječi. Da. I da, da Bog da bilo ne jedan, nego 5000 takvih u ovoj zemlji na mjestima na kojima treba i biti. Uh, e, ono što me zanima jeste, eto, napravili ste u životu što treba da se uradi nauka, porodica, dragi Hasanović, što što u Ja sebe svaki dan to pitam, ovoga, ali ima jedna stvar što trebamo da shvatimo, da I ako izađemo, želimo nešto da promijenimo, ne volja man, nam ambijent, ne nešto, možemo izaći ispred i gledati u i čeka da se promijeni. E, možemo gledati narednih hiljadu godina, ništa se neće promijeniti. Ispratit ćemo oblake kako dolaze, odlaze, sunce, kišu, ali se ambijent životni neće promijeniti. Kakav je ta ambijent u su jedan, jedan prelije prodaje. Evo ja bih vas sad zamolio da kažete, vi... Ja Banoviću jednom prelije prudarski gradić. Ja sam, kada sam evo, ostvaren, od prilike obično, ajde kažemo, kao, kao tijesne prelijepe cipele, vi ih, ovaj, neko vam u mladosti kupi cipele i vi ih nosite u jednom momentu one vam postaju tijesne jer vi rastete i tad imate osjećaj da ste za, za i da ih volite, i da ste iste cipele, dobiste, dobili ste ih, bili ste veoma veseli kad ste imali, ali eto, postaju vam nekako tijesne. Meni Banovići nisu nikada bili tijesni. Onaj, smatram da sam uh, iz Banovića ostvario sve što sam mogao i želim da ostanem u Banovićima da uh, odgajam svoju djecu dole sa svojim sugrađanima. Banović su mala sredina. Uh, tu je 20 30 porodica gotovo svi smo tazbinski ili rodbinski vezani mislim uh, nevjerovatna je situacija kada prođete kroz čaršiju da se pozdravite sa svakim čovjekom zato što ga zaista znate ili ste neka na neki način vezani sa njim ili je neko vaš se udao ženio ili ste u školu išli ili je on brat od vašeg prijatelja tako da za... i to je bilo i to je ljepota te male sredine to je bila jedna mirna sredina moram da kažem urbana a zato što Banovići su a, prije rata a, bili jedan centar a, dva ili tri puta je Tito dolazio u Banoviće ne može se vel puno sredina pohvaliti sa tim a, danas Banovići stalju jednu drugu sliku i ja sam onaj u, ušao u sve ovo da pokušam da promijenim percepciju da pokušam da promijenim a, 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 i kod naroda i domaćeg i i i, i ovaj izvan Banovića da to nije sudbina, to kakvi se Banovići predstavljaju nisu Banovići. Došlo je jedno vrijeme sa jednim određenim grupacijom ljudi, nekim politikama, to će se vremeno mijenjati, koji su napravili jedan strašan narativ u Banovićima. Dakle, iz Banovića idu skoro uvijek scene nekakve nasilje, uvijek se predstavljaju da u Banovićima imamo nekakav ambijent, da je dole ratno stanje, da je, ne znam ti nija, to nije istina. Dakle, jed, određeni ljudi namjerno prave takav ambijent da bi mogli vladati. E, dva, tri modela su vladanja, dakle, koji je, nažalost, o, o, imaju i dobrih modela, ali u Bosni i Hercegovini, evo, i u Banovićima primjenjuje se taj model da osiromašiš narod. Koji je na vlasti? Stranka Demokratske akcije. A u Banovićima trenutno vlada bez vlašće. U Banovićima, kada je prije godinu dana u sedmom mjesecu promijenjena aktuelna većina u općinskom vijeću i sa 14 vijećnika oni su krenuli da promijene Uh, a općinskog vijeća i da vode kao i legalno izabrana većina. Tada je aktuelni načelnik koji je i sada uh, doveo ljude ispred općine i vi ste te sli, s, strašne slike nasilja gledali, bili su možete pogledati na YouTube kanalu i bili su u svim medijima. Tada su bukvalno ljudi pretukli vijećnike i vratili otjerali ih pred vijeć ispred općine. I to je jedna strašna slika koja, to je nastavak, prije toga je bila tuča, napad na državnog poslanika ispred direkcije, ist, ista ta plejada ljudi. Ta strašna slika o Banovićima nisu Banovići. Ta strašna slika je poslala građanima Banovića poruku da zakoni u Banovićima ne važe, da je ovdje na scen bezakonja, anarhija, da jednostavno može neko koje sila, 3, 4, 5 ljudi doći da izabrane zvaničnike pretuku, da im ne daju da uđu u zvanične institucije. Mi plaćamo te ljude. Oni su bili obavezni da uđu u instituciju općine. Da li će oni dobro raditi ili loše donositi, dobre ili loše odluke, to će građani na sljedećim već izborima pokazati ili ako budu prijevremeni izbori. Dakle, ti ljudi su pretučeni, ti ljudi su ispred policijskih službenika pretučeni i ta slika se je preširila u Banovićima kao mjestu anarhije, mjestu gdje vlada bez vlašće, gdje nema institucija. Ja mislim da Banović su to nekako Ajde, mi smo to prebrodili, progutali, nije prvi put da nas brukaju, da nas sramote, ovaj, ali svi stanovnici Bosne i Hercegovine su trebali iz toga da izvuku pouku jednu. Ako zakoni i mogu da ne ne važe u jednim malim banovićima evo rudarskim daleko od Sarajeva zašto tu isto beznađe i i anarhija ne bi se prelila u Sarajevo Na isti način, ako dole može da pruđe, i ovdje može 12, 15, 30 huligana da istjeraju ljude iz, iz, iz gradskih ovaj službi, da istjeraju ljude, da, da pretuku, kaže, evo doćemo sutra da vas pretučemo, mi ćemo sad da vodimo. Dakle, tu država je morala da pokaže, to je obaveza bila državi, da pokaže da ona čuva zvaničnike i zvanične institucije. To je država morala da za taj za to nasilje koje je otišlo nije niko odgovarao. E to, da, da, to je nevjerovatno. To, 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 to znam, ali, to je a, niko nije odgovarao. Niti su tužioci procesuirali. Tu imate snimke i danas koji se vrte, evo možete da pogledate kada tuku. E, ni, to nisu Banovići. Dakle, to je grupa ljudi, nasilnika koji pokušava da preuzme kontrolu nad zvaničnim institucijama. Preuzima kontrolu e, za učavljanje. Koliko znam, samo u velikoj kladuši ne funkcionira općinsko vijeće, evo godinu i po dana kod nas. Poslije toga općinsko vijeće se nije ni sazivalo. U stvari sazivalo se, predsjednik e, uh, prekida sjednice bez ikakvih problema i godinu i po dana uopšte izabranici ne radi svoj posao zato što im neko ne dozvoljava. Pretučeni, osramoćeni, država nam To je sramota, to je strava. Mislite, Mehmed, da na, nakon čovjek što sve to preživi, mislite da imate šansu da, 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 da... Ja sam uvijedjen. Čovjek koji je bio tad izabran za predsjednika kluba, koji je vodio te viječnike, danas nam je nosila clisti. I on, pored svega što je prošao, mi smo ga zamolili, stavio se na raspolaganje da ponovo idemo. Mi nemamo drugu opciju nego borice. Mi nemamo drugu opciju. Mi ne želimo, jedino ako smatramo da je pobjeda to što pobjegnemo. Ja da sam htio da pobjegnem, ja čim sam stasao, mogao da pronađem bolje plaćan posao, a imao sam nuđen bolje plaćan posao, trebao sam znači iz Banovića da ocelim. Nije mi padalo na pamet, ne pada mi ni sad. Ja smatram da državne institucije, država mora da reaguje i da će to doći vrijeme. Ma, to sporo ide, ali to mora. Preuzeo sam se da budem iskren zadatka i odgovornosti Možda i previše nego nego što sam ikada mislio da hoću, ali samo da promijenim tu percepciju. Ja moram da vam kažem, prava slika Banovića. Dakle, Banović su jedno rudarsko prelijepo mjesto koje, ovo moram da vam kažem, Dakle, Banović su krenuli izgradom, izgradnjom Brčko-Banovići, pruge. Na njenu izgradnju radilo je 62.268 mladinaca i 2.200 dobrovoljaca iz drugih zemalja. 64.468 mladih ljudi je pjevalo pravilo prugu da bi nikao život, da bi se otvorila pri. Koliko lokalnih zajednica u svijetu, gradova, može da kaže da je nastalo na pjesmi, na mladosti, na ljudima koji želi, želi da grade svoju zemlju i ljudima koji su iz druge zemlje došli. Dakle, tu su ljudi koji su došli, 26 Francuza, 25 Španaca, Danaca, njemaca, Austrijanaca, Belgijanaca, Meksikanci, iz Poljske, Češke, Grčke, Mađarske, Rumunije, Bugarske, Albanije su grupe ljudi dolazile koje su htjele da pomognu jednoj državi u razvoju i htjele, doprinijele su da se pravi jedan prelijep grad taj grad je kasnije izrastao nešto prelijepo i zato ga zaista volim. Na Rudarskoj muci razvio je privredu, izrasli, mnogi ljudi izrasli, veliki ljudi su odatle potekli, imali smo veoma kvalitetni ljudi i u sportu i u kulturi, Uh, mi, uh, 70. i 80. godina Banović su imali za okružen. Imali smo sistem daljinskog grijanja koji i danas mnoge lokalne zajednice nemaju. Imali smo trg, imali smo uh, sp stadion, veliki stadion. Imali smo sportsku dvoranu. Imali smo uh, uh, pozorišnu salu radničkog doma koja je jedna od dvije u bivšoj Jugoslaviji koja je uh, specijalno projektovana za, da, za najbolji akustički osjećaj unutra za kapelo pjevanje i sa pozicijom za duvački orkestar koji se nalazi sistem klimatizacije u tom u tom radničkom domu je tako napravljen da zrak prolazi kroz kroz vodu Dakle, osim što osjećate ugodu, temperature, vi osjećate vlažnost, tako da unutra osjećate se kao u najboljim salama u čitavom svijetu. Dakle, Banović su bili urbana sredina, Banović su imali e, svoje e, obrazovne institucije koje su veoma, veoma kvalitetne, imali privredu, imali sve. Došao je taj nesretni rat, poslije rata. Valjda ti demokratski procesi prvo trebaju da dođu ti tajkuni, pa nasilnici, pa evo tražimo prostora da dođu normalni ljudi. Što je s mladima? A, mladi a, odlaze iz Banovića, nažalost. Kako ne bi odlazili? Što će im ponuditi Banović? A, ono, što, ono što trebaju mladima da ponude Banović, da ih uključe u taj ambijent i ono što treba da im posao uključe, dakle u Banovićima privreda gotovo da ne postoji. Uh, osim Rudnika Banović, ovo ostalo privrednika, u, dao sam sebi zadatak, gotovo sve sam ih obišao sada kada sam pravio ovaj kampanju i u, u toku kampanje, to je strašno da čujete. Trebate popričati sa ljudima. Uh, oni su najveći entuzijasti. U malom gradu gdje sele ljudi, oni i dalje u lađu, pokušavaju da šire to, to, to je zanimljivo. To je pokušavaju da si, šire biznis, ali vjerujte sa sjetom, sa žalom, kažu E, najviše bi volili da smo u nekoj druga, drugoj lokalnoj zajednici koja ako ništa vidi šta mi radimo. Plaćamo poreze, zapošljavamo ljude. E, ono što sam prvi puta od uvođenja demokratskih e, izbora u Banovićima sa timom ljudi sjeo sam, zamolio ih da napravimo jednu drugu priču. Dakle, e, ovo je prvi puta u Banovićima da se završava kampanja Da niti jednu prijavu nismo dobili od regulatorne agencije, ne znam, za mržnju govor, govor mržnje i takve stvari. Dakle, naj, najdostojanstvenija kampanja je provedena. Svi govori viječnika i moj govor su strogo lektorisani. Dakle, da ne bismo nekoga ovrijedili, da ne bi napravili. Napravili smo jednu situaciju gdje su ljudi otprilike vidjeli Prvi puta odvođenje demokratskih izbora ja napravio sam, da ne bi ja hodao od kuće do kuće, napravio sam sa timom ljudi izborni program. Prvi puta. Detaljan izborni program gdje sam prvo saslušao sve ljude, obišao mjesnih zajednice, dobio njihove probleme, vidio šta su realna rješenja, imaju neka rješenja koja je ostražena, ali nisu jednom mandatu realna. Ali ovo što sam ponudio je sigurno realno. Na kraju sam stavio i e, prijedlog 10 razloga zašto da glasate. A to mi je stvarno puno sam, puno ljudi je prošlo kroz ovaj podkast e, u predzbornom ovoj kampanji i vremenu. ali to je baš onako originalno. I na kraju zašto da glasate, zašto glasate baš za mene. Ovaj e, u printanoj verziji dostavljeno je svima, napravili smo dostupnu elektronsku verziju na web stranici pokreta demokratske akcije i mojoj web stranici. Ovaj i krenuli smo u tu e, izbornu priču. Kod nas je jedino, ja ne znam, evo pokušajte i vi da nađete. Ja sam o, pokušao o, da na Google pretraživaču tražim da li je ikada čas sam ko, koristio i ovaj sad dostupnu umjetnu inteligenciju da oni prorovare po tuđim, po tuđim bazama podataka. Ono što je u Banovićima desilo se kada je došla ova vlast, nikada nigdje se nije desilo da u jednom momentu na jednoj sjednici imate poskupljenje vode 100%. 243% poskupljenje odvoza komunalnog otpada i 54% poskupljenje ovoga e, usluge daljinskog grijanja bez bilo kakvog obrazloženja. To je baš bahato, sileđijski. Mi imamo većinu i nas ne zanima stanovnik, mi imamo ruke, mi ćemo dići koliko želimo. Svugdje u svijetu za poskupljenje od 10% mora biti veliko obrazloženje. Vi znate, skoro su u Francuskoj, u Parizu javni, nemiri, izlazi ljudi, borije se. Za, zašto? Zato što je to direktan udar na budžet. E sada, kada pričamo o poskupljenjima, ono što ćemo na prvoj radnoj sjednici, imat ćemo ako Bog da većinu, ovo, ovo je već ide ovo dobro, Posebno, posebno, posebno onaj što mi je drago jeste da sve veći broj ljudi vidi da je ovo drugačiji. Vidi da se du, nudi nešto drugo. A ćete se, izvinite, složiti sa mnom, vidimo mi to već dugi niz godina, ali se slabo šta mijenja. I te sredine koje uspiju da zamijene, u principu su obilježene, jer veći nivoj vlasti onda rade ono što nisu... Ovi sad uspjeli, pošto su drugi pobijeni? Pa vidite, za sad su lokalni izbori. Riješćemo taj dio, a ovo ostalo, naravno, pokušat ćemo takav ambijent da prenesemo i na više nivoje. Za sad je ovo lokalni nivo vlasti. Mi imamo u Banovićima zašto odlaze i mladi. Možete zamisliti, već četiri godine. Imamo 240 duluma zemlji, koji su od rudnika prebačeni, to je ravna zemlja, planirana za poslovnu zonu, gdje trebaju firme da se otvaraju. Jedna firma, čovjek koji je uh, radi tamo negdje u, u Evropskoj Uniji, oproste, je zbog ljubavi prema Banovićom otvorio tu neku firmu i on je počeo sam tu. Ovo ostalo niko nije. Zašto? Zato što su i velika cijena i nameti, i reketira i neko. Oni ne žele ljudi da ulaze u taj posao. Ono što će sigurno biti i što sam i u planu stavio i sigurno što ću raditi, svi 240 duluma će otići džabli. Neće se naplatiti ni ti jedna marka za taksu, ni za rentu, ništa. Svako ko donese idejni projekat, realne firme, da vidimo imaće godinu dana da počne da radi, da napravi, da otvori. Svako radno mjesto koje neko donese u Banoviće, ko, ko hoće imaće i subvencije ako bude trebalo. Nama je bitno da pokušamo da zaustavimo odlazak mladi i da pokušamo da napravimo privredni ambijent da se neki vrate sa svojim porodicama nama ova Bosna i Hercegovina makoliko ljudi nju volili ginuli za nju ona nama ništa neće znači ako ostane prazna ovdje moraju da ostanu djeca ovdje moraju da ostanu porodice ono što planiram jeste da pokušam u svom mandatu prvo da uradim da pomirim ljude valjučmo je gotovo ratno stanje zašto je bitno koje koje sa stranački osnove je zašto je bitno koje koje političke o, o, orientacije ljudi jesu drugima ne treba Ljudi jedni drugi imaju... Naravno što sredinama. Pa da, ali moramo biti iznad toga. Evo meni, ne, Slažen evo se. meni ne donosi. Ja sjedim sa ljudima svih orijentacija. Nemam nikakvih problema i smatram da... Zamislite kada ovaj na, na Facebook profilu ili na, na web stranici, kada me zove sad, evo sad kad sam se vozio, zove me prijatelj i kaže e, izvini, ja sam morao uraditi unlike sa tvog. Rekao, zašto? Kaže, zvali su me prijatelji mi. Znači, e, pazi se koliko ljudi lajka ovaj, i vidi se ime i prezime i onda se zove, to je strašno. Mislim da to, to mora biti, ako ništa, to mora biti e, s ovom godinom završen. To ne smije ni, nikada nikoga, ni ti bi prozvao, ni ti bi pitao, ali e, takav ambijent, takvo vladanje, strahovladanje, anarhija, tuči vjetnike, to mora jednom. Mislim da je, da je vrijeme da se okrenimo po mirenju, da pokušamo da napravimo privredni ambijent i ono što je dobro, bitno, veoma bitno, mi moramo da se vratimo u porodične vrijednosti. Dakle, moramo da vratimo. Ne može ljudi koji su takvi kakvi jesu, da oni predstavljaju se kao uzor i mi trebamo da tražimo ljude koji su kapacitirani, koji imaju iskustvo, ne može se desiti da nam evo evo može desiti se da nam ne znam pravnik vodi uh, uslugu daljinskog grijanja pa ne ide to čovjek. Tu treba neko inženjerskog zanima neko bar ima osjećaj. Ne može neko ko je zaštitu i sigurnost ne znam ja da vodi vodu. Ne ide, tu treba neko. Moramo tražiti ljude referentne, a ne trebamo izmišljati toplu vodu. Pošto zaista dugo godina radim na međunarodnim projektima sa raznim uh, domaćim sa stranim uh, ovoga agencijama, na mnogim projektima sam radio i ono što je najljepše kod njih što kada se prijavite na taj projekat ili dođete preko nekoga, oni prvo pitaju, nema veze kako se vi zavete, nigde nisam imao problem zato što se zove Mehmet, zapamtite, nigde, radio sam za sve moguće vladine i nevladne organizacije od Sjedinja Američkih država do, do Evropskih, nikada nisam imao problem zato što sam Mehmet, nego ljudi kaže dajte nam tur, term of reference. Kakve vi imate reference u ovoj konkretnoj oblasti? Kod nas je politika takvu napravila da svako sebe predstavlja referentnim, ne znam, ekspert za ovo, analitičar za ovo. Tako da, evo. Slušam vas, pomnim, slušam, ali malo mi je to, svi mi to znamo, svi da. smo mi to gledali i od konkretno to, evo, konkretno Banovića i ti dešavanja koje ste spominjali, E, ništa se nije promijenilo. Ništa. ništa niko ne čini da se to uradi. I sad, e, taj entuzijazam koji vi imate je nešto što je e, malo deplasirano. To je nešto što e, je ubijeno u ljudima. To je nešto, a može se, može se stvarno, se, jer e, e, ima jedna ružna, a, ima jedna dobra strana ovoga ružnog e, vremena u kojemu živimo. ovom narodu ne treba puno Tako. da bi bio sretan. Podpisujem. Dakle, i, i, i sa tim narodom ti, ti više ne vladaš tim narodom, nego si, nego u nekoj sprezi s njima. Tako je. On, on, on se dobro osjeća, on se bolje osjeća, ti mu napravi kino, ti mu obnovi stadion, ti mu dom zdravlja, dom zdravlja, evo, ima toga tamo. Dom zdravlja u Banovićima je, uh, vjerujte, urušen. ovo što imamo trenutno, određeni ljudi koji radi, oni se slomiše od posla, međutim, E, konstantno negativno poslovanje. Koliko ko ja znam, e, jedan dio, jedan, e, mi smo o, izgubili dva specijaliste zbog, zbog lošeg vođena. Dva su specijalisti napustila dom zdravlja koji su nam prijeko potrebni. Oni su jed nastavili, jed, jedno je odšlo po privremenu penziju, gospođa veoma, veoma vrstan stručnjak, ovaj, a gospodine nastavi u privatnoj firmi, i, o, privatnoj nekoj ljekarskoj ustanovi, ovaj, zarađuje lijep novac, lijep živ, vratio se živi čovjek i dalje u Banovićima, živi u Banovićima, radi u Tuzli, putuje, zašto? Zato što nije mogao presing taj da izraži. E, ono što građani imaju od, u domu zdravlja, dakle, oni tu prvu terapiju vi morate imati. Vi morate nju imati, nju nemate. Obično tu vidite ljude koji sa kestcama idu, ide prvo da ga pregleda, pa ide jadni gore da, da je negdje do, doma, do apoteke da kupi, pa da dobije tu bar prvu terapiju, pa onda ide. E, To nije slika koja treba da ostane. Ja sam ubijeđen, ali ako nemate razvoja privrede, ako nemate e, nikakve ni strategije, ni vizije, dakle uvijek na, na vrhu mora biti vizija kakve vi Banoviće želite da vidite. Ova struktura nema tu viziju. Vi ćete poli, politiku proizvesti iz vizije, ako imate viziju šta želite. A iz politike ćete napraviti strategiju pa na nižem nivou organizaciju i dati upute ljudima koji trebaju to da završi. Dakle, vi to možete uraditi ako imate viziju, Ako vi dolazite u Banoviće, ne živite čak tu, ovaj, gotovo svoj vodeće pozicije, ovaj, ne živi u Banovića, dođete tu čisto da vladate, da zavađate i odlazite i kažete e, tu imam šest hiljada, moramo ovo da kažem, nažalost, komada glasova. Vi vidite tu kao glasove, tu su ljudi. Nisu vam bitni glasa, bitni su vam ljudi. Ljudi ti neopštini. Ta, ta graja kad prođete kroz rad, koji je sve manje ima, nedjeljom su kafići gotovo zatvoreni mladi dođu, evo, otišli su vani, nemaju oni tamo bolji život, nemaju bolji, nego su sigurni, pa imaju neku sigurnost. Ova, I sam sam bio ovaj, odlučio da napusti. Sam sam bio i Banović odlučio, nakon sam vidio kako se urušava. Zamislite da od najbolje kolektive ostalo vam 500.000 otkrivenog u Imali ste ugovor po kome možete da radite kako hoćete s elektroprivredom. I znam jer sam radio, dugogodišnji radnik. I vi kroz 3-4 godine ostavite rudnik, sa nula u etaži otkrivenog uglja. Dakle, nemate uglja. 5-6 kamiona radi, priprimate da privatnici uđu sa privatnim kamionima da nastave crpiti. 38 miliona duga dobavljačima, 12,5 miliona neplaćenog, neplaćenog poreza i doprinosa, to nikad u Banvićima nije bilo, i onda dođete i kažete ok, to je to tako. Potpišete ugovor za prodaju uglja gdje je 30 konvertibilnih maraka u prosjeku jeftinije prodajete ugalj nego što vas košta što ga proizvedete. Pa kako može neko tako nešto potpisati i onda smatrati da na neki način može izvući. Pazi, mi pod, pazite, mi, mi potpišemo ugovor od prilike sa termoelektronom negdje oko milijon tona. Dakle, vi sa takvim ugovorom već ste u startu potpisali recimo izmjer 25-30 milijona negativno poslova. Ne znamo šta ćete gledati obezbedite određenim tajkunima da izlače novac i tako dalje i tako dalje, u, uništite ovaj rudnik, rudnik se sad stabilizira. Ono što je bitna, bitna situacija, uh, bio sam učesnik i, i, i štrajkova i protesta. Danas sam nekad, uključio sam se u sindikalni rad, ovaj, jer sam shvatio da, da moraju ljudi da se okupi. Uh, sindikat je taj koji treba da prvo čuva svoj obraz. Sindikalast treba da radi, i da u svom radu bori se za, za svoju platu i za rad. I mislim da smo tu pokazali jednu, jednu strašno veliku izraslu gdje smo se izborili evo sada da, da rudnik stabilno posluje, opterećen tim dugovima koji su ostavljeni, potpisani ugovor da, da, za neplaćene poreze i doprinose. E, uspjeli smo da svi radnici u rudarstvu dobiju veće plate, a, i to po jednom najboljem modelu po linearnom povećanju 350 konvertibilnih maraka, gdje u stvari vi imate kod procentualnog povećanja nastavljate da pravite jaz između običnih radnika i rukovodilaca. Ponosan sam što sam dio znači, toga. Znači može. Može. Može, znači, može. se mora Mura se prekoći i... Bi... i prijave. I tako. Evo vi ste imali, vi ste mi, vi ste mi dobro je ovo, moram da. O... O... Hvala. odlično urađeno. Knjižica. Recite mi, molim vas, Evo nabrali ste razloge, 30 razloga, recite bi nećemo ih svi 10. U kratkim crtama, vašim biračima, koji su to razlozi koji bi mene u Banovićima natjerali da zaugružim vaše ime? Prva stvar jeste što ovoga, ja živim i želim da živim u Banovićima. Želim sve što uradim da uradim da bude bolje u Banovićima. Druga stvar, želim da uradim sve da napravimo privredni ambijent, da omogućimo a, nova zapošljavanja. To je temelj, to je temelj. Pored toga, e, sigurno ćemo smanjiti cijene vodi e, komunalnih usluga, gdje rekao sam koliko je nenormalno poskupljenje, koje nije nikada u svijetu tako bilo. A evo da vam, da vam jasno kažem u stvari šta se je desilo. E, na, prije poskupljenja, prihod prema pravnim licima ovo su ovo su zvanični podaci dakle pričamo samo o vodovodu i bilo 360.000 sa poskupljenjem i 500.000 dakle 138.000 je o, o, zbog vod poskupljenja vode uzeto od pri, o, privatnika odnosno posla pravnih lica Kada pričamo o domaćinstvu, 2022. 371.000 su prihodi, 711.000 su prihodi u 2023. Dakle, 340.000 i često manaka je uzeto direktno iz svakog domaćinstva samo po osnovu poskupljenja vodi. Kada je u pitanju o prihodu održavanja, tu je ovaj povećanje 10.000 uzeto od građana, 63 od domaćinstva i ukupan prihod, kad pričamo o vodovodu, bio je milion, sad je milion 646. Dakle, samo za, za jednu godinu za poskupljenje uzelo se od svakog građanina samo po osnovu cijene vode veće je 622 622.000 konvertibilnih marka. Međutim, da vam objasnim, Banović imao jednu posebno dobru situaciju zato što ovoga a, mi smo a, taka, takva je visinska razlika da je prikupljanje vode daleko iznad gore pod konjuhom daleko iznad pozicije distribucije odnosno korištenja tako da mi imamo do, dobavu vode prirodnim padom nemamo potrebe pumpi nemamo ništa za ovih 622.000 konvertibilnih maraka da je neko bar obrazloži rekao hoćemo primarni vod rad ni pojad hoćemo da u, morali smo ugraditi ovde pumpe da ovde, ništa bez ikakvog obrazloženja a da bude još gore Dakle, sve, troj, sve tri javna predzeća koja su poskupla. Kada pričamo o komunalnom, prihod je u 22. Je bio 1,7 miliona, u 23. 1,9. Dakle, povećanje je 132.868. Rekli smo po, po vodovodu 562. Ovo pričamo u jednoj godini koliko od građana se uzelo. Samo jedna sjednica općinskog vijeća. To, to je bitno da se zna ko kako donosi odluke i to plana 270.450 samo za jednu godinu. Ukupno se 966.000. Dakle, ukupno za jednu godinu je milion maraka uzet od stanovništva samo po osnovu povećanja cijena komunalnog, javnog prezeća komunalno vodovodi to plana. Što znači, vi ako imate 20.000 stanovnika, svaki čovjek je negde oko 600 maraka godišnji. Ako pričamo, neko ima uslugu grijanja, neko nema, neko ovako, Negde za četiri godine mandata, a bez obrazoženja i nepotrebna su volka bila zaista poskupljenja, ali potrebno je da se koriste budžeti, da se nepotrebno zapošljavaju ljudi, da u administraciju se gure, pa imate dva čovjeka Proste, dva čovjeka koji radi na vodovodu, jadnici slomiše se, a deset u kancelariji i tako i tako dalje. Itd. Dakle, ne, e, negdje između tri i po hiljade i pet hiljada konvertibilnih manaka za jedan mandat od četiri godine koštala je ova vlast nepotrebno svakog građana. Ako im nije u cilju da to promijene, onda nek plaću, ja ne mogu taj Međutim, mogu da kažem da je ogroman broj ljudi, mnogo izraslih, koji je svatio da je to ovaj suludo, da nije trebalo, Čak sam i tada u momentu kada je direktor bio vodovoda pričao sa njim zašto je to tako, on je rekao ne, meni je 15% povećanje bilo sasvim dovoljno da normalno funkcioniram i tako sam i pravio kalkulaciju. Ja se nadam, hvala prije svega za uh, ove podatke, sve to, uh, to je, to je, neka, to je neka, neki, neki odraz, uh, to malo mjesto je stvari odraz ugledalo uh, šta se radi u Bosni i Hercegovini. Niti ću reći uh, išta više osim ja želim da ti ljudi, ti vrijedni ljudi koji su pjesmom gradili taj grad, kao što ste rekli, dođu u fazu da se to ponovo desi, nevažno je koje je na vlasti, Tako. samo da njima bude i bolje. Vama hvala na gostovanju, hvala na toj na silnom entuzijazmu koji imate kada je vaš grad u pitanju. Nekad se čovjek zapita, kad sluša sve te priče od političara i ti koji žele biti na mjestu u ovom slučaju načelnika, općinski vječnika i tako dalje. Ali čini mi se, sistri, da ste iskreni, čini mi se da volite svoj grad, želim vam stvarno sreću i nadam se da će ova zemlja napokon početi pričati sa tim ljudima koji znaju i koji hoće. Kažem, nadam se. Puno sreće na izborima i hvala vam lijepa što ste bili gost podcasta Mimo vas. O, je... Mogu još samo jednu stvar. Ma može. Bi. Okay. A, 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 hvala vam velika, hvala vam za mogućnost da, da iznesem ono, ono što je moja vizija. Uh, zaista želio bi da odgovorimo na, na početku pitanja kada ste rekli zašto. Zašto ste vi taj koji je. A, velika stvar je kada o, o, u, kampanju bilo što ulazite kao ostvaren čovjek. Da. A, to jeste, neko ali... ne može ucijeniti, niko ne može natirati. Ja nemam šefa, Ja nemam nekoga ko mi može sa mnom gospodariti, ko mi može narediti ili ne daj Bože natjerat me na pogrešan potez na nešto što bi bilo loše. Dima, ono što ja odlučim sa ljudima, sa tim ljudima na cesti, sa saradnicima, da je dobro biti, da je dobro, sigurno ću izvagati, pet puta mjeriti pa onda sjeći. Kada je u pitanju privreda u Banovićima, samo jedna firma sa jednim zaposlenikom je imala privredni rast, ne znam, šest pa četiri puta, posto, ši, e, eh, 500, 583% za jednu godinu, a 344% za sljedeću godinu, zato što samo ona bliska je vlasti, jer samo ona radi sve tendere. To je strašno. Mi privredu moramo imati, gledati jednako sve ljude. Ono Ali... što bi volio, bez obzira na podatke, bez obzira na podcaste, na sve, volio bi ponovo, evo nekoliko puta sam radio, onaj, da pozovem javno mog evo, protukandidata na bilo koju emisiju, bilo gdje na javno sučeljavanje, da iznesem ovi podatke. Volio bi da javno on meni obrazluži i mnoge stvari koje imam, da, da sjedemo, da ne, možda i ne smaramo ljude više, neka on ljudima objasni šta je radio, pohvali se onim što je uradio, kritikovan bude ono što nije uradio, a da iznesem podatke ove koje jesu i ono što, što se dešava u Banovićima. Ja vjerujem da će sve uraditi, da Banovići vrate jedan drugi sjaj, jedne vrijedne, vrijedne, prelijepe opštine iz koje će ići ovaj, slike otvaranja novih firmi, ići lijepe slike, ne znam nija, da nam neko dijete, kao što smo imali igra za reprezentaciju u košarci, pa možda nadam se za reprezentaciju u futbalu, pa na taj način da možemo ne, da vratimo neku sliku Banovića kakva u stvari kakvi ljudi jesu ovo je samo interes politike Da, da ali je to je ono što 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 spriječava upravo tu malu raju e, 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 i da ostanu ovde i da žele da vole jer jednostavno ne daju im ništa dakle okay. e, Behmet Hasanović e, kandidat za načelnika Banovića bio je danas gost podkasta e, mimo vas u kratkim crtama ako bi nešto sublimirali možemo reći samo jedno to je jedan copy paste za sve sredine i manje, ali i veće u Bosni i Hercegovini koji neki iskoristavaju, evo čuli ste na koji način. Ostanite uz nas, bit će još do kraja ovih izbora jako zanimljivih priča, a i kad sami izbori dođu, <laughs> o to mi ćemo poslije izbora. Hvala vam lijepa i veliki pozdrav za vas i za prije svega malu raju. Hvala vam, hvala još jednom. Prijatno.